Dobro jutro, ja sam Tanja Dimitrijević i vi slušate podcast Dobro jutro sa Tanjom Dimitrijević. Ovo je podcast koji će vas inspirisati da započnete svaki dan svjesno i kreativno sa puno pozitivne energije. Kreiranjem jutarnje rutine koju uključuje journaling, vježbanje, tehnike relaksacije, kreativne tehnike i slično, kao i sadržajima iz kulture, nauke, filantropije itd., ovaj podcast ima zadatak da vas pokrene, da živite zdraviji, ispunjeniji, harmoničniji i smisleniji život. Dobro jutro i dobrodošli u još jednu novu epizodu podcasta Dobro jutro sa Tanjom Dimitrijević. Dobrodošli još jednu novu epizodu podcasta Dobro jutro sa Tanjom Dimitrijević. Kao uvijek na početku svake epizode idemo da se malo razgibamo uz našu uvodnu muzičku numeru Good Day Wake Up u izvođenju Band & FX. Dakle, ukoliko vaše fizičko zdravstveno stanje i situacije koje se nalazite dozvoljavaju, radite nekoliko istezanja, nekoliko vježbica, možete koristiti tegove ili trake ako ih imate, ili možda boce. Ako nemate ništa toga, možete naravno raditi vježbe sa vlastitom težinom. Ako vam više prije, možete i da trčite u mjestu, radite aerobik, pilates ili jednostavno da plešete. Ukoliko ste trenutno ili trajno nepokretni, pokrećite onaj dio tijela koji može, tako ne možete ništa toga. Uživajte u muzici. Ako ste bolesni, ja vam želim brzo ozdravljenje. Step 1, wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Step 1, wake up, really gonna rise to the sun. Step 2, get some good, some food in you.
Dobrodošli još jednu novu epizodu podcasta Dobro jutro sa Tanjom Dimitrijević. Četvrtak je 11. april 2024. godine. Pročitao sam na Viberu da je danas svjetski dan kućnih ljubimaca. Pa sretan nam dan kućnih ljubimaca, iako ovdje na ovom mom sajtu ne piše, moram evo da provjerim. Da li je to danas? Da li je ovo neka greška na Viber? Ovdje sada imamo razne datume. 30. oktobar. Ja stvarno ne znam da li je ovo... Aha, evo i ovdje, kaže Unija srednjoškolaca, 11. travanj. Kaže, ne toliko poznat svjetski dan kućnih ljubimaca, očigledno onda da ih ima više. Da li izgleda... imamo više ili ovi neki ili ovo danas neki specifičan dan kućnih ljubimaca, pošto vidim da u februaru ima i dan iskazivanja ljubavi prema kućnim ljubimcima. Kako god, ovdje ja imam kućnog ljubimca, pa je meni svaki dan kućnih ljubimaca, nadam se i vama. Idemo da vidimo. Ja, moj kućni ljubimac se raskakao sada, možda ga i čujete. Idemo da vidimo ovi kakvi drugi dani se danas obilježavaju. Dakle, 11. april, mart i april zaista su uglavnom puni nekih tragičnih događaja. Pa evo i danas na početku da se podsjetimo jednog tragičnog događaja. Naime, prije 25 godina, na današnji dan, za vrijeme režima Slobodana Miloševića, bio je tada Uskrs, dakle 11. april 1999. i bilo je u toku i NATO bombardovanje na tada Saveznu Republiku Jugoslaviju. Dakle, Slavko Ćuruvija, novinar i glavni odgovorni urednik Nedeljnog Telegrafa, ubijen je u prolazu zgrade u kojoj živi u centru Beograda, u današnjoj Svetogorskoj ulici, tadašnjoj ulici Ive Lole Ribara. Ubijen je vatrenim oružjem s leđa, a kraj njega je bila nevjenčana supruga Branka Prpa. Vijest o ovom ubistvu šture prenijete na dnevniku RTS-a. 16 godina nakon ubistva, juna 2015. počelo je suđenje koje je trajalo skoro 4 godine. I aprila 2019. Prvostepena presuda je glasila: Radomir Marković i tadašnji šef Beogradskog centra državne bezbjednosti Milan Radonjić osuđeni su na po 30 godina zatvora, pripadnik rezervnog sastava državne bezbjednosti Miroslav Kurak i operativac Ratko Romić na po 20 godina. U septembru iste godine apelacioni sud je ukinuo tu prvostepenu presudu za ubistvo Ćuruvije i vratio predmet na ponovno suđenje prvostepenom sudu. Navedeno je da je specijalni sud presudom prekoračio optužbu i uvođenjem NN lica kao neposrednog izvršioca izmenio činjenično stanje opisano u optužnici, kao i dodavanjem radnje optuženima za koje nisu optuženi. Kako je navedeno, prvostepeni sud je dodao optuženima i radnje za koje nisu optuženi. Ponovljeno suđenje počelo je 9. oktobra 2020. Decembra 2021. te je donijeta druga prvostepena presuda, gotovo istovjetna kao i prva, u kojoj se navodi da su za ubistvo Slavka Ćuruvije krivi Radomir Marković zbog podstrekivanja na ubistvo, Milan Radonjić jer se o ubistvu dogovorio s Ratkom Romićem, Miroslavom Kurakom i NN licem koji je prema presudi neposredni izvršilac zločina. 2023. apelacioni sud u Beogradu oslobodio četvoricu nekadašnjih pripadnika državne bezbednosti optužbi za učešće u ubistvu novinara Slavka Ćuruvije. Sud je preinačio prvostepenu presudu i pravosnažno oslobodio Radomira Markovića optužbe za teško ubistvo podstrekavanja, a Milana Radonjića, Miroslava Kuraka i Ratka Romića da su kao saizvršioci izvršili teško ubistvo.
Na sajtu suda je 2. februara ove godine objavljeno da nema neposrednih i posrednih dokaza koji bi pouzdano potvrdili da su Marković, Radonjić, Kurak i Romić izvršioci ovog krivičnog dela. Na ovu odluku ne postoji pravo žalbe. Odluku je donijelo sudsko vijeće na čelu sa Nadom Hadži Perić. Članovi sudskog vijeća su bili sudije Dragan Česarević, Marko Jocić i Dušanka Đorđević, a sudski izvjestilac Vesna Petrović. Evropski sud za ljudska prava u Strasburgu je 2023. jednoglasno utvrdio da su neopravdano dugim boravkom u pritvoru Radonjiću i Romiću povređena prava garantovana Evropskom konvencijom o ljudskim pravima, pravo na slobodu i bezbjednost i pravo da sud brzo odluči o zakonitosti pritvora. Zbog toga Evropski sud odlučio da država Srbija treba Radonjiću i Romiću da isplati po 1000 evra na ime nematerijalne štete. Dakle, slava novinaru Slavku Ćurubi, možemo danas da zapalimo svijeće ili ako ste u Beogradu možete posjetiti njegov grob, a idemo dalje da vidimo šta se obilježava danas. Danas je Međunarodni dan oslobođenja ovih jeli, nacističkih koncentracionih logora. Ovdje u Nišu ima jedan takav logor Crveni krst, možda i u mjestu u kojem vi živite ima, pa možda možete da posjetite ovaj dan je počeo da se obilježava u Rusiji u znak sjećanja na oslobođenje na jedan od najvećih koncentracionih logora Buchenwald, koji se nalazi blizu Weimara, nalazio se blizu Weimara 1945. i tokom rata zatvorenici iz cijele Europe i Sovjetskog saveza, također optuženi komunisti, Jevreji, Poljaci, jeli, Sloveni, ali i mentalno i fizički oboljele ili osobe s invaliditetom, politički zatvorenici, Romi ili slobodni zidari, znači svi su korišćeni za prisilni rad u ovim tu su bile fabrike, dakle nisu samo bili zatvoreni, već su radili, tu su bile fabrike oružja. Tako da evo sjetimo se danas, ukoliko u nekom mjestu blizu nas ili u našem mjestu postoji neki koncentracioni logor, posjetimo ga danas i odajmo počast njegovim žrtvama, odnosno žrtvama nacizma. Danas je svjetski dan Parkinsonove bolesti. Čuli ste vjerovatno za ovu bolest, a danas obilježava je danas rođendan Parkinsona. Dakle, Parkinson je prvi opisao ovu bolest koja je u stvari poremećaj mozga koji uzrokuje degeneraciju centralnog nervnog sistema, utječe na nerve koji imaju utjecaj na motorne funkcije, pa se onda ljudi koji imaju ovu bolest mogu da se tresu, mogu da budu ukočeni, da imaju poteškoća sa hodom, sa balansom, koordinacijom i tako dalje. Danas se održavaju razna dešavanja širom svijeta, uključujući i maratoni u nekim velikim gradovima. Evo, danas je prilika da nešto više pročitamo i naučimo o ovoj bolesti. Ako imamo nekog ko boli od ove bolesti, da mu ili joj pružimo dodatnu podršku. Danas je i svjetski dan disanja. Naučili ste već, pretpostavljam kako je disanje
važno. Ovaj događaj je kreirala i Međunarodna fondacija za disanje da bi promovisala izlečenje i moć disanja. Dakle, disanje je bitno za naše mentalno, fizičko i duhovno zdravlje i blagostanje. I prosto disanjem mi povećavamo naš nivo energije, možemo uticati i poboljšati naše emocionalno stanje, smanjiti stres i tako dalje. Dakle, idemo sada da se podsjetimo kako disanje može da nam pomogne da se osjećamo bolje i da obratimo pažnju na naše disanje i da nekoliko puta udahnemo, zadržimo kratko dah i jako izdahnemo kroz usta. Što se hrane tiče, danas je dan sira iz fondua, dakle fondu je ona posuda za topljenje sira, može se naravno dodati malo bijelog vina, luka, začini i onda se jede, umače se kruh u taj otopljeni sir. Sa ovim specijalnim viljuškama. Onim, ajde kako da ih ja nazovem, duguljastim, vjerovatno imamo i mi neki naziv, ali sad ne znam koji je. Smatra se da je prvi fondu recept za sir iz fondu ili fondu sir publikovan 1875. Dakle, možete danas izabrati neke veganske sireve, a svakako najbolje da izaberete organske. Danas je i dan bezbjednog majčinstva. Dakle, ovaj dan se proslavlja na inicijativu Svjetske zdravstvene organizacije. Dakle, sve žene treba da imaju kvalitetnu njegu tokom trudnoće, porođaja, nakon porođaja, uključujući i brigu o mentalnom zdravlju. Od 1987. broj žena koje umiru tokom porođaja tokom trudnoće ili porođaja se smanjio za 43%, međutim još uvijek 800 žena svaki dan umire zbog komplikacija prilikom trudnoće ili porođaja. Dakle, znamo kod nas u Srbiji kakva je situacija, kakvi su uslovi ili bolje rečeno neuslovi u bolnicama. Dakle, svi moramo da se borimo protiv toga za bolje uslovi, bolji tretman trudnica i porodilja. Evo, danas obilježava i dan kralja Gambrinusa, valjda se tako, ili Gambrinus
Dakle, to je neki kralj iz 13. vijeka. I bio je, da, svetac, zaštitnik piva. Ja. Odnosno, nije bio svetac, ali ostala legenda. I on se slavi kao ikona piva i neki smatraju da je mogao da popije mnogo piva i predstavlja je na slikama kao neko ko drži kriglu sa pivom. I ovo je dan, evo, na njegov rođendan, kaže, slave danas svi oni koji vole da piju pivo, pa evo, možemo proslaviti, zašto da ne, i njegov rođendan. A danas obilježava i najdosadniji dan. Dakle, kao, da, kaže, eksperti su pretraživali oko, odnosno više od 300 miliona značajnih događaja koji su se dešavale ovog vijeka pomoću, jeli, kompjuterskog programa za pretraživanje koji se zove True Knowledge, i došlo se do zaključka da je na april, 11. april 1954. osim što su se održavali izbori u Belgiji i što se rodio jedan turski akademik i umro jedan fudbaler, da se ništa značajno nije desilo tog dana. Dakle, ovaj program je razvijen od strane Cambridge stručnjaka za tehnologiju univerziteta u Cambridgeu. I program koristi, jeli, neke složene algoritmove, tako da, evo, dakle, 11. april 1954. možda je neko rođen na taj dan od vas. Nije navodno dan kada je bilo jako malo nekih dešavanja. Da, to bi bilo sve za danas. Vodite računa o tome kako dišete, napravite tokom dana male pauze i uradite nekoliko vježbi disanja. Borite se za pravdu, širite pozitivnu energiju i čujemo se opet sutra. Prijatno! Hvala i vama što ste me pozvali.